više neće dobijati pratnju. Kad saznamo da je ušao, bit će izbačen iz Republike Srpske, poručio je predsjednik Republike Srpske visokom predstavniku BiH. Reagovao je i šef delegacije Evropske unije. Visoki predstavnik je imenovani zvaničnik međunarodne zajednice i ima puno pravo da slobodno putuje unutar Bosne i Hercegovine. Ove izjave ne samo da su pogrešne i da potiču podjele u BiH, već podstiču zapaljivu retoriku koju u svakom slučaju osuđujemo. Odgovor međunarodne zajednice mora biti konkretan i jasan, da se zaustave oni koji vladaju ucjenama i prijetnjama, gazeći dostojanstvo ove zemlje i njenih građana, smatra sociolog i politički analitičar Esad Bajtal. Oni su ovdje da rade, zato su debelo plaćeni. Na kraju krajeva oni su dio ovog sistema po Dejtonskom mirovnom sporazumu koji treba da regulišu sve sporne tačke društvenog života u onom trenutku ako to domaće snage nisu u stanju. Pojedini politički analitičari ocjenjuju da oštrije reakcije izostaju jer je međunarodna zajednica shvatila da se pitanje Milorada Dodika rješava na frontu u Ukrajini. Rusija bude poražena, Dodik će biti relativno zanemariv problem. Dogodili se da Rusija dobro prođe, a nitko još uvijek ne zna kako će stvar završiti, Dodik će biti problem s kojim će trebati veoma ozbiljno pregovarati i zato ste odlučili, po mojim sudu, da ga sad ne diraju. Ti ispadi ponajprije u Sarajevu i u Banja Luci, oni hrane jedne druge, i sa tom retorikom javnost se zabavlja na neki način, a skreće se pozornost onih važnih životnih pitanja. Nije dobro da međunarodna zajednica rješava probleme u BiH kažnjavanjem i zabranama. Politički akteri u BiH treba da se dogovaraju bez konflikata, smatra profesor Drago Vuković. Ja mislim da međunarodna zajednica u Bosni i Hercegovini generiše više sukobe nego što doprinosi rješenjima. Ovdje se radi o jednoj potpunoj radikalizaciji stanja u Bosni i Hercegovini. To su sve posljedice, dakle, rekao bih, nesnalaženja i pogrešnih uloga kako domaćih političkih aktera, tako i međunarodne zajednice. Osim verbalnih osuda da se ovakvim provokacijama u slučaju Dodik Schmidt narušava ustavni okvir Bosne i Hercegovine, naši sagovornici tvrde da međunarodna zajednica neće posegnuti za konkretnijim mjerama, bar ne u skorije vrijeme.